O impresijama sa nedavne posete slovačkom gradu Prijevidzu danas su naširoko govorili predsjednik opštine dr. Jovan Tomić i njegovi saputnici koji su, čini se, više bili u nekakvom radnom aranžmanu. Tako nam bar deluje sudeći po moru značajnih vesti koje su tačno u podne ovdašnjim novinarima servirali na pres konferenciji. Imajući u vidu da pomenuti grad u Slovačkoj ne posjeduje bog zna kakvu industriju, valjevska delegacija otišla je korak dalje, dogovorivši okvirno privrednu saradnju sa tamošnjom regijom u kojoj, tvrdi gospodin Zoran Ilić, već egzistira nekoliko jakih centara. Dakle, eto lepe prilike da se uskoro sretnu privrednici sa obe strane, od čega će, nadamo se, biti neke vajde. Ipak, to je tek početak brojnih šansi koje nam se valjda ukazuju u narednom periodu, o čemu je danas pun optimizma pripovedao zamjenik predsjednika opštine gospodin Zoran Ilić. Mi ćemo u toku ove godine sastaviti jedan program posjete, program saradnje i na privrednom, kulturnom, sportskom polju i to usvojiti u zajedničkom programu njihova skupština i naša skupština. Konkretno ono što smo se dogovorili, to je učešće već na jazz festivalu njihovog orkestra koji svira blues, pošto sam ja tu i u organizacijnom odboru jazz festivala, mi smo to oberučki prihvatili, tako da ta saradnja se intenzivira. Predsjednik je malo prije rekao učešće košarkaša, dogovarali smo i to i ostalo je da u oktobru njihovi treneri potvrde tu posjetu, odnosno da mi prvi gostujemo u Prijevidzevu sa njihovom košarkaškom ekipom koja je član prve lige. Ako to ne bude bilo u mogućnosti, onda ćemo razgovarati o učešću fudbalske ekipe. Ima tu raznih polja za saradnju vezano za sport, pa se nadam da će već u oktobru i ostvariti neke kontakte. Neophodna sanacija seoskih vodovoda poodavno nam zadaje glavobolju, a kako i ne bi, pored silnih ideja i gotovo nikakvih finansijskih mogućnosti. 150 miliona dinara upravo je ona cifra koja bi nas moguće i zauvek ratosiljala bede zvane prskavac i kukalj. Otuda je prava sreća da postoje slovački prijatelji od kojih treba samo uzeti pare, ali prethodno da bome i ispoštovati proceduru. Konkurisan kod njihovog ministarstva za zaštitu životne sredine, odnosno ekologiju. Nemamo bliže odgovore, upravo se održava sajam ekologije u Beogradu od 12. do 14. Biće njihov ministar, predstavnici zaštite životne sredine, tako da ćemo imati bliže odgovore. Pokušamo da dobijemo donaciju, teško ide, slično smo radili sa češkom vladom, vidite da dobijamo, nadamo se da ćemo i tu napraviti neki uspeh. Slavopojke o Prijevidzu čusmo danas i od gospodina Burmazovića, koji nam je usput detaljno ispričao kako funkcioniše tamošnja lokalna samouprava, u čijoj nadležnosti već izvesno vreme i komunalna policija. To je verovatno i suštinski preduslov, smatra on, da grad uopšte liči na normalnu urbanu sredinu. Razlika je počela od saobraćaja, parkirališta, horizontalne i vertikalne signalizacije, održavanja parka, održavanja trgova. To je stvarno izuzetno. Nisu to neki nisu to neka posebna arhitektonska rešenja, ali je zato što ono što postoji i kakva su, takva su stvarno održavanje na visokom nivou. To je prvo što se primećuje i to ja mislim da od njih se može dosta tu naučiti kako su to organizovali. Jednostavno naša komunalna inspekcija sve te radove ovdje izvede, ali to ni blizu nije od kako to radi komunalna policija. To je prvo i osnovno što ovako zapada u oči, što se tu može dosta. Oni su spremni za tu saradnju, spremni su jer imaju neko iskustvo i nisu ni oni to imali. Niko njih je bilo na nivou komunalne inspekcije. Međutim, mislim da je 2-3 godine, ima 2-3 godine kako su uveli komunalnu policiju, ali to je država sama donela zakone. Mi očekujemo, ja koliko sam čuo, da i kod nas u proceduri takav jedan zakon i to mislim da je rešenje veliko. Daleko najznačajnija informacija sa današnje preskonferencije je ta da je u 13 časova konačno otvoren dugo najavljivani tender za balon u Petnici, pa je već sada sasvim izvesno da radovi definitivno kreću do kraja meseca.